Najveći izbor dodatne opreme za mobilne telefone u gradu. U-Mobil Shop, Vuka Karadžića, 14D. Veliki izbor mobilnih telefona i servis na licu mesta. Nudimo i mogućnost zamene. Telefon 060-6666-345. Vaš U-Mobil Shop. Thank you.
iz vrsta stiže glas. Energija,
Osvanulo je najtoplije jutro u poslednjih 6 godina. Jutro se u Vršcu izmereno 28 stepeni. Relativna mažnost vazduha iznosila je 49%, a pritisak je 994 milibara i duvala je košava koja će u toku dana preći u južni i jugoistočni, a za vreme pljuska duvaće i pojačan južni i jugozapadni vetar. U večernim satima preći će vetar u košavu. Danas maksimalna dnevna temperatura oko 33 stepena. U toku prepodneva duži sunčani intervali. Posle podne stiže na oblačenje sa jugozapada koje će nam doneti promenu vremena za hlađenje i pad temperature. Očekuje se jaka grmljina, olujni vetar, velike količine padavine, a moguće i kratkotrajni grad. Inače, u toku noći temperatura će pasti na samo 19 stepeni i treba da padne oko 20 litara po metru kvadratnom. U noći između 5. i 6. avgusta u Vršcu pretežno oblačno sa kišom i pljuskovima i temperaturom od samo 19 stepeni. Inače, danas treba da bude od 19 do 30 stepeni, a najhladnije jutro bile 2003. tada izmereno samo 14 stepeni, a 2017. kao i danas izmereno je 28 stepeni. Prošle godine imali smo čak 38 stepeni. Sutra oblačno, poremeno sa kišom i pljuskovima, naročito toku prepodneva, kada su mogući kratkotrajni pljuskovi praćeni grmljavinom, treba da padne negde oko 15 litara po metru kvadratnom. Ujutro oko 17, u toku dana oko 23 stepene. Krajem dana doći će do prestanka padanja. Ponedeljak hladno sa kišom povremeno.